polaganjem vijenaca u naselju Miljevići u istočnom Sarajevu obilježeno je 28 godina od stradanja vojnika JNA u nekadašnjoj Dobrovoljačkoj ulici. Događaju su prisustvovali predstavnici nadležnog ministarstva i boračkih organizacija. Danas smo došli ovdje u Miljeviće da odamo počast ubijenim vojnicima Jugoslovenske narodne armije 2. i 3. maja 1992. godine u Sarajevu. Ubile su ih paravojne formacije muslimanske i tada su pucali na kolonu koja je po dogovoru trebala da mirno napusti Sarajevo, po dogovoru između Alije Izetbegovića i komandanta 2. armijske oblasti generala Kukanjca. U Sarajevu je udruženje Zelene beretke i ove godine organiziralo tradicionalno okupljanje i polaganje cvijeća za stradale branioce grada u bivšoj Dobrovoljačkoj ulici. Imali smo veoma slabu organizovanu odbranu, narod i raja i ljudi, sirotinja su odbranili ovaj grad, nikakvi nisu oslobodioci, pojedinci ovo odbranili, kako danas se iznosi u medijima. Drugačiji bi skroz totalno izgledao koncept i uređenje Bosne i Hercegovine da se 3. maja nije presjekla i zaustavila druga vojna oblast. Podsjetimo, 3. maja 1992. godine trebala je biti izvršena razmjena tadašnjeg vojnog vrha 2. vojne oblasti JNA i vojnika iz Sarajevske kasarne Bistrik u zamjenu za zarobljenog predsjednika predsjedništva Bosne i Hercegovine Aliju Izetbegovića. Kada je kolona zaustavljena, odjeknuli su pucnji. Brojem stradalih vojnika i danas se licitira. 2. i 3. maja ubili su ukupno 42 vojnika, 71 ranili, a 207 su zarobili i mučili. Nekadašnji komandant snaga JNA Milutin Kukanjac, učesnik događaja, u jednom od intervjua kazao je da je 3. maja ubijeno 6 vojnika. Ali je činjenica da je 6 ljudi poginulo, a proneti su glasovi da je poginulo. Mene su ovdje ljudi dolazili i kažu, čestiti ljudi koji su obmanuti, kaže Milutin, sve, ali brate, izgnuti je mnogo. Jedan kaže, Koliko to ti imao? Pa kaže, zadnja je cifra 199, pa ja sam ne toliko imao koloni. To su strašne stvari, to je propaganda, to nečije. Nije to slučajno, to je negdje u nekom centru pripremljeno. U kom centru? Kome bi najviše zamijenio? Ja mislim u Beogradu. Prema podacima tužilaštva Bosne i Hercegovine poginulo je 7, a povrijeđeno 14 osoba. Došlo do pucanja nepotrebnog i zato kažem, to je jedna od negativnih ružnih slika koji se odnosi na pripadnike teritorijalne armije Bosne i Hercegovine, jer evo 28 godina problem nije rešen. Haški sud ustanovio je kako je kolona JNA u nekadašnjoj Dobrovoljačkoj ulici bila legitimna vojna meta. Danas je Dobrovoljačka za jedne simbol odbrane, a za druge simbol stradanja.